Zajednice na Kosovu imaju mnogo toga zajedničkog i veoma su povezane, samo što to ne primećujemo uvek. Političari često zarad ličnih i partijskih interesa unose nemir. Raniji sukobi su stvorili stereotipe, a građani nekada iz straha da možda nisu dovoljno velike patriote u postkonfliktnom društvu izbjegavaju osobe iz drugih zajednica. A različite vere, nacije, kulture, običaji i jezici, bogatstvo je kakvo se retko gde smestilo samo na više od 10.000 kvadratnih kilometara. Na svu sreću, ima i oni koji to i primećuju, i osjećaju, i poštuju. Prizren. Nigde se tako ne slažu crkvena zvona i mujezin sa minareta kao u našem gradu, kažu Prizrenci. Nažalost, nisu svi tako mislili, ali hajde da idemo dalje i da Prizrenu vratimo stari sjaj. I nekako je ružno kada na šetalištu u gradu na Bistrici ne čujete razne jezike. Mislim da Prizren je bio jedini grad u Jugoslaviji u kome su ljudi govorili tri jezika. Što znaš? Više jezika, više vrediš u životu. Jedna reč može da spašava jedan život. Kažu ovde u šali, ako ne znate tri jezika, onda niste Prizrenac. Ja sam rekao malo te. Ako si Prizrenac, ako ne znaš tri jezika, onda nisi Prizrenac. Sa strane si, došao si u Prizren. Prizrenci, stare meraklije, dobri trgovci i zanatlije, vešti umetnici u izradi nakita, ali i poznavaoci svih lokalnih jezika i kultura ne daju da njihov grad ne ostane grad svih koji u njemu žive. Oni poslovno sarađuju, ali se i druže. Četvrta generacija časovničara porodice Bušati je 70-godišnji Refet. Njihova radnja je osnovana 1888. godine. Mušterije svih nacionalnosti. Refet kaže da se druži samo sa ljudima. Ne pita koje vere i nacije. Mi posećujemo međusobno, znači ona posećivanja su, sedarke su tu, svadbe su zajedničke, nema nikakvi odvajanja od svadbe, ne daj Bože smrtni slučajevi, svi se okupljaju tu, nema nikakvih problema. Znači mislim da situacija je dobra, ide ka bolje, i nadam se da bit će još bolje, samo ja sam istakao. Treba da se fokusiramo na ekonomiju. To je prioritet ne samo na Kosovu, i u Srbiji, i u Bosni, i u Hrvatskoj. I mladi Prizrenci isto misle kada je u pitanju zajednički život. Ja sam odrastao i ja sam edukovan u tom multietničkom principu. Mene su od malena učili da što više prijatelja van svoje nacionalnosti imaš, to si vredniji i bolji čovek. I to je uglavnom i definicija grada Prizrena kao, ako već govorimo o tome, kao primjera međuetničke saradnje i suživota na Balkanu. Predrasuda ima samo kod onih koji ne žele dobro ni sebi ni drugima. Ono što je najveći problem svih zajednica jeste spor ekonomski razvoj i nezaposlenost, slažu se dva prijatelja, Refet i Almedin. Ono što je svima nama problem u ovom momentu je taj proces planiranja za što bolju budućnost ovde na našem mestu, na našim ognjištima. Jer je Prizren naše ognjište, Prizren je moj grad. I neretko je meni neprijatno kada čujem da je Prizren nečiji drugi grad. Moj deda je bio ovde. Moj pradeda je živao ovde. Ovo je Prizren, ovo je moj Prizren. Ja sam ovde odrastao, ja sam ovde rođen i ovde živim. Ja sam ovde prvi put osetio šta je ljubav. I Prizren je u tom pogledu moj grad. Kada čujem da Prizren ne pripada meni, koji živim u njemu. Ovo je moj grad, ovo je moja reka, ovo je moj Šadrvan, ovo je moja džamija, ovo je moja crkva. Mislim da ide ka na dobro. Mislim da bit će još bolje. Ali mene najviše što me tišti je situacija, politička situacija, a najbitnije je ekonomska situacija.
ekonomska situacija nije dobra na Balkanu, kao ovde, kao u Srbiji, kao u Bosni. Znači, nezaposlenost je velika, omladina migrira odavde, beka, napušta svoju zemlju da, za hlebom. Nema perspektive ovde. To mene tišti. Znači, treba da ostavimo politiku, da se bavimo sa ekonomijom, da otvaramo radna mesta za omladinu, nova pokolenja što dolaze, da imaju bolje sigurno svoj, da bi organizirali svoj život, da bi se oženili i tako nova pokolenja da bi se nastavili. Iz najstarije kosovskog grada poruka za sve ljude. Moja poruka bi bila da svakako sklonimo predrasude, zato što nas naše različitosti trebaju spajati, a ne razvajati. Moja poruka je da predrasude da se skidaju, lepo da se živi, jednog drugoga da cene, da ne potcenuju i da idemo dalje. Ekonomiju da razvijemo, da radimo, da imamo veće plate, bolje da živimo, to je moje. Išao sam puno, na puno mesta kao u šetnju, ovako na godišnji odmor, ali bez prizora ne mogu da živim. Kamenica, grad u Kosovskom Pomoravlju. Široke ulice, zelenilo, manji broj automobila nego u drugim mestima na Kosovu, ovaj gradić odiše mirom. Niko ne pamti, reče jedan meštanin, od kada ovde žive Srbi, a od kada Albanci. A i zbog čega je to važno, pita. Mesta ima za sve. Kažu ljudi da je u ovom kraju i za vreme i neposredno posle oružanog sukoba bilo mirnije nego u drugim delovima Kosova i da su se komšije iz različitih zajednica međusobno štitile. Jeste primer toga, najbolje je ovo što i mi radimo. Mi radimo već od 2002. što znači to je bilo samo dve ili tri godine iza toga. I radimo, surađujemo i dobro ide posao. Imali smo u početku neke probleme što su ljudi nisu ljudi imali poverenje kako će da se ponašamo u suradnju, kako ćemo da se ponašamo kao poslodavci. Međutim, sve se to prevazišlo nakon nekih 5-6 meseci i vidjeli su da se ovde ceni i poštuje samo rad i mi nemamo ovde druge namere. Mustafa Borovci, primer uspešnog kosovskog privrednika. Za njega je važan dobar i odgovoran čovek, stručan radnik. Ime i prezime, vera i jezik, ni slučajno. Najbitnije za nas je da je radnik stručno spreman, da je disciplinovan na posao, da je korektan prema radnom vremenu, korektno prema poslu, prema kolegama i prema svim postupcima u toku rada. Znači, jedini kriterijum je kakav je radnik, tako rečeno najprosto. Mustafine reči potvrđuje i Aleksandar Tomić iz Pančela, sela u opštini Ranilug. Ima prema svima isto. Znači, ne pravi razlike prema Albancu, prema Srbinu. Znači, gleda konkretno onako kako jeste. U fabrici Brickos, koja se nalazi između Kamenice i sela Korminjana, već punih 17 godina rade zajedno komšije Srbi i Albanci iz okolnih sela. Za sve koji ne veruju u multietničnost, evo primjera da je ona i tekako moguća i stvarna. Ono što čudi vlasnike i radnike jeste pitanje ima li problema. Sarađujemo vrlo dobro, problema nema nikada. Evo, za ovih 7 godina ja nisam imao problema ni sa jednim Albancem. Pošto, eto, okolnosti su takve, ljudi neki pričaju ovako, neki onako, ali evo ja znam i uveren sam za ovih 7 godina, znači da, što se tiče toga, Srbin, Albanac, ovde problema tih nije bilo, a i nadam se da neće ni biti.
Ne, ovde, od kad sam ja ovde, ovde sam, ja sam šef proizvodnje. Sa sladici radimo dobro, živimo dobro, slušaju dobro, što mu kažem, nikad, ovo je 18, nikad nisam imao problem sa sladnici. Ne, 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 to kod nas nikad, ne, nikad nismo imali problem i nemamo problem, nikad. Da kaže neki zašto radi sa sobom, one radi sa sobom, ne, nikad, nikad ne gleda mi to. Ne, nije. Sve super. Imamo dobro saradnju i Albanci i Srbi. Sve okej. Okay. Da, družimo se. Puno. I van posla. I van posla, da. I moj tata radio sa Albancima, nikakvih problema pre sad. To je bilo mnogo šale, mnogo su se družili. Nije bilo nikakvih problema. Malo ovo politika sad. Ne, ja mogu da vam kažem da u samom početku kada smo počeli, zbog tih predrasuda koji su bili, mi smo uveli kao kriterijum da je zabranjeno da se unutar fabrike i unutar firme da se priča o politici, jer su to neke poslovi o kojima ne mora da se složimo mi i mi se zato ne plaćamo, nego ima ljudi koji to vode i koji se plaćaju za to. Tako da to je dugo vreme bilo tako i dan da se tako nekako ostalo i mi se samo ovde bavimo poslom i takvih problema za sve ove 17-18 godine koliko radimo zajedno, takvih problema nije bilo po pitanju tih nacionalnih osnova. Kome odgovara forsiranje samo loših vesti sa Kosova, ovi ljudi ne znaju. Ali znaju pouzdano kome ne odgovara. Pa ne znam šta da vam kažem, a kome smeta, stvarno ne znam. Ne znam šta da vam kažem. Pa političarima možda, verovatno, ne znam. Ja ne znam i ne mogu da kažem kome to odgovara. Međutim, znam da narodu ne odgovara ni jednoj ni drugoj strani. Jer ako uzimamo šta i koji je zajednički problem, sviju je što odavde beže omladina zato što ne vidi svoju perspektivu ovde i ne vidi mogućnost zapošljenja i ostvarenja svoje neke budućnosti i porodice i tako dalje. Znači, problemi su zajednički i to mogu da se rešavaju najbolje kroz posao. I mi ovde ponašamo se ravnopravno prema svima jer za nas su svi zapošljeni. I jedan, i drugi, i treći. Što znači, to je neki kriterijum koji važi u celom normalnom svetu i trebalo bi da važi i ovde. I posle posla, Ibro i Miloš popiju kafu. Agim i Aleksandar često sednu zajedno u neki od kafića. To posle 17 godina više nikome ne bi trebalo da bude čudno, ali šalje jasnu poruku iz Kosovskog Pomoravlja. Moja poruka bi bila da ne samo ovde na Kosovu, nego ceo svet, da treba da se ujedinimo, recimo, da gledamo napred, da gledamo budućnost, a ono što je nekad bilo loše i da ostavimo iza sebe. Da se radi, da se privređuje i da se ima zajednički uspeh, sve manje i manje onda će da ima ovakvih razmišljanja po pitanju nacionalnosti, etničnosti i tako dalje. I da pokušamo da delimo ono što su nam zajednički problemi, da ih rešavamo zajednički i da idemo dalje zajednički. Ja mislim da na ovakvom načinu je uspela i Evropa. Naročito nakon Drugog svjetskog rata i sve dokle je ona sada na ovom nivou. Znači, kroz suradnju i zajednički rad puno stvari mogu da se prevaziđu. Puno loši stvari na to, mislim. Bliskost je primjer i što živimo zajedno i nemamo nikakvog problema. Samo tolerancija. Samo tolerancija, poštovanje i je tako. To je po meni najbolji izbor. Stariji su shvatili odavno da su generacija koja je možda mogla da spreči stradanje ljudi bez obzira na nacionalnu pripadnost. Sada su sigurni da neće dozvoliti da se to ponovi. Ali kada mladi shvate da je različitost na Kosovu neizmerno bogatstvo, onda se na Kosovu nazire srećnija i svetlija budućnost.
Endrita, Ljerina i Petar. Kao i svi mladi, puni života, radoznali i spremni da uče i upoznaju nove ljude. Oni se druže i sarađuju i pokazuju da je multietničnost moguća i da zaista nije samo fraza. Da se nađeš, ma spori u kešakšilu, me posle respekta da me došt vetan, prema mujt mi i došt stjert, edhe të ke fundit në Kosovë kretje dojna, se mos me mundu me jetu në pacja me njëni tjetërin, dhe të mu mundu ashtu me kuptu botën e njëni tjetërit, me janë diferenca ato anash, edhe vetëm me pa qa kena dhe me thonë, me bashkëpunu me një fjallë. Mislim da ta otvorenost prema drugim zajednicama upravo nastaje sa brojem ljudi koje upoznajemo. Tako da što više ljudi upoznajete, mislim da će vaš stepen slobode i stepen prihvatanja biti mnogo, mnogo veći. I upravo zato i ohrabruje mnoge mlade ljude da se kreću i po drugim gradovima, da posećuju što više treninga za mlade, što više tih različitih aktivnosti i da upoznaju što veći broj ljudi. Na kraju krajeva, šta znam, svi mi volimo da pijemo makijato, svi mi volimo da se družimo, svi volimo zabavu, tako da su to neke zajedničke stvari koje nas eto povezuju na neki način i mislim da ukoliko gledate samo na osobu i dobrotu te osobe, vrlo lako ćete moći da steknete dobre drugare. Un si person i ardhën pri Ulqinit që me studiu në Prishtin, njëhem si në Prishtin si në Graçanic njëjtë. Dhe më thonë nuk ka asni ndryshim, as një loj atmosferi ndryshë, ishtë i njëjti gjallë, njëjtë a vele. Nažalost, još uvek većina Srba i Albanaca žive jedni pored drugih. Mladi žele više. Oni žele da žive jedni sa drugima, zajedno sa svojim komšijama. Endrita, Ljerina i Petar imaju rešenje. Što više druženja i međusobnog upoznavanja. Jesi pas mnimi tem, ište gjaja duhun ishtë me ba aktivitete sa ma shumë, sa të ndryshme, edhe që të rinjtë mu marrë më aktivitete edhe më socializu me njëni tjetërin. Shqo që i në primjet këtë formë, ata kërë më arrit me respektu njëni tjetërin në njërë sa ma duhun. Edhe në ju bashkan gjitha mendimit të ndritës dhe me thonë, edhe për mu kësh me qenë mirë nëse këshim bu ma shumë aktivitete, ma shumë trajnime për të rinjtë, me mdjetë bashkë, me i bo, me njofë njëni tjetërin, me njofë kulturat njëni tjetërit, që për me pasë, me thonë me jetu në paqa. Pas mendimit tem, është thjeshtë mu mundu me aqë ma shumë socializu me njëni tjetërin, se të këtë fundit jetojmë në një vend krejtë bashkë, që jemi të njëjtë, edhe në fund të fundit njëri jamur njëri jelë të ti, edhe kështu që bashkë mu mundu me ba gjanat bukra me njëni tjetërin. Ja bih preporučio svojim sunarodnicima da izađu eto malo iz tog geta u kome smo se nekako malo zatvorili i da budu slobodni i da odu i do Prištine, da možda potraže i priliku za neko zaposlenje, recimo u Prištini gde možda ima i najviše mogućnosti za mlade. I da eto posećuju različite treninge, da upoznaju što više ljudi i mislim da će shvatiti da postoji mnogo više stvari koje su nam zajedničke nego zapravo različitosti među nama, a i te različitosti su zapravo jedna velika vrednost, tako da mislim da je jako važno da izađemo iz svojih zajednica i da pokušamo da razgovaramo sa što više ljudi i da eto stvaramo na neki način saradnju sa drugim ljudima koji žive na Kosovu. Neko je davno rekao, srećni ljudi ne umeju da mrze, a oni koji mrze nisu srećni. Mladi ljudi samo žele da budu srećni, a za to je potrebno samo malo volje i tolerancije. Krenimo od posete jedni drugima. Me pripkuj me fjallë su ne kësha thonë që kësha mujt lërshë me i thirë, me ardhën Prishtinë, me nejtë, me dalën kafe bashkë, mu socializu me njërë si tjerë, nuk ka nefar në ndryshime, dhe me thonë. Në Prishtinë ka gjithmonë diçka të re, dhe më thonë gjithdo ditë një aktivitet i ri. Edhe pëse mos me përjetu atë aktivitet, kështu që mund e lirisht më ardhë dhe njështë të Prishtinës janë shumë njështë socializumur. Pozivam sve mlade ljude iz
albanske zajednice i iz ostalih zajednica da dođu u Gračanicu. Imamo dosta toga zanimljivog da vidimo. Imamo manastir, imamo Ulpijanu, imamo predivno jezero, imamo utočište medveda, tako da različite stvari koje eto, mogu da budu zanimljive mladim ljudima. Imamo dobre restorane, jeftine restorane, imamo noćni život koji isto onako može da bude kvalitetan. Tako da eto, pozivam sve mlade ljude da dođu u Gračanicu i da vide kako to žive Srbi u Gračanici na centralnom Kosovu. Ružnu prošlost mora da zameni lepa budućnost, misli većina mladih sa Kosova. Problemi su isti ili veoma slični. Bilo da ste 20-godišnjak Srbin, Albanac, Bošnjak, Turčin, Rom, Aškalija, Egipćanin ili neko treći. Kako uspešno završiti školovanje i naći dobar posao, to su istinski izazovi. Sve ostalo je nametnuto politikom i prošlošću. Mune qështë dhe probleme politike, probleme të shkollës që kanë dozë, që me mujtë, që vunë barjerat mes të rinjve, me komunitetet, sidomos komunitetet ndryshme dhe me vendbanimet ndryshme dhe banë që jo çdo e i ri me ardhë me taku vendet për shumë ose Gračanicën, jo çdo person i Prishtines vjen me taku këtë vend për shkak të politikës, si pas mendimit tem, edhe mendoj që duhet kjo gjo mu zhduk, pasi që në fond në gjithë jemi zbashku edhe gjithë jetojmë në një vend të një komitet barabart në një tjetër. Edhe mendoj se këto barriere duhet mu zhduk. Kosovo je vaše i naše. Kosovo je zajedničko. Kosovo je vaše i ona, e juaja dhe të gjithve.